alergijske reakcije na alergene hrane su relativno česte u dečijem dobu. Otprilike 6-8% dece uzrasta do 3 godine ima dijagnostikovanu alergiju na hranu. Upravo o tome razgovaramo sa doktorkom Miroslavom Šarac iz Doma zdravlja Medigrup Jedro, a ja vas podsjećam da kao i do sada možete iskoristiti sjajne popuste u svim Medigrup domovima zdravlja. Tokom ovog meseca aktuelan je popust od 50% na sve usluge za žene. Sama alergija jeste neželjena reakcija na alergen hrane, ali u ovom slučaju imunološki uslovljena, odnosno postoji gen za alergiju koji se nalaze na jednom hromozomu, odnosno ova deca imaju takozvanu atopijsku konstituciju. Najčešći alergeni hrane, ima ih puno, ali 6 alergena su odgovorni za nekih 90% svih alergija kod dece. Te namirnice su mleko, jaja, kikiriki, orašasti plodovi, pšenično brašno, soja. Ostale namirnice koje su isto jaki alergeni, odnosno spadaju u grupu tih čestih, to su opet riba, morski plodovi. Najčešći vid ispoljavanja ovih alergija kod dece jeste taj što se maltene u roku od nekoliko sekundi ili čak, ali taj prvi tip reakcije preosetljivosti ispoljava se najkasnije u prva 2 sata. I najčešće dece imaju neko crvenilo oko usana ili otok usana ili svrab ili jezik malo otekne. Znači, to su najčešće. I ta reakcija se brzo, spontano i povuče. Ono što moram da kažem jeste da se alergija nikad ne javlja na prvo unošenje namirnice, pa i mleka. Znači, prvo unošenje dovodi do stvaranja antitela, a tek kod drugog unošenja u stvari doći će do te reakcije antigen-antitelo i pojave tih simptoma. Daljim prodiranjem antigena obično dolazi do pojave tih takozvanih digestivnih simptoma, znači otok, bol u stomaku, prolivi ili povraćanja, nekada se javlja ako duže to traje i pojava sukrvice u stolici. Utvrđivanje znači alergija nije uopšte lako. Zbog toga se rade takozvane kožne probe. Ukoliko su probe negativne, a i dalje postoji sumnja, može da se radi i određivanje specifičnih antitela IgE klase u krvi. Znači, konkretno za mleko određivaćemo specifična ta antitela za mleko.